Zdravo svima, ja sam Borko, hvala što me pratite. Danas pričamo o sljedećem članku. Da li Sunce obasjava svih 8 planeta? Preuzmite besplatne PDF-ove na mojoj Ko-fi stranici, posetite moje društvene mreže i postanite član mog kanala. Hajde da počnemo. Oko Sunca se na sve strane izlivaju zraci i prostiru do svih 8 planeta u orbitama. Međutim, u zavisnosti od njihove udaljenosti, do planeta stiže više ili manje svetlosti. To će biti jasnije ako se pogledaju daleke zvezde. Većina zvezda na noćnom nebu velika je i sjajna kao i naše Sunce, a ima i sjajnijih. Ali, zbog velike udaljenosti, njihova svetlost je preslaba da bi osvetlila Zemlju. Na nebu planete najbliže Suncu, Merkuru, Sunce je ogromno i izgleda 3 puta veće nego kad se gleda sa Zemlje. Danju njegova površina može biti zaslepljujuće sjajna, ali nebo je crno čak i tada, jer Merkur gotovo da nema atmosferu koja bi odbijala i rasipala sunčevu svetlost, slično jedinom zemljinom prirodnom satelitu Mesecu. Dok Sunce prži stenoviti pejzaž Merkura, temperature mogu da skoče do 427 stepeni Celzijusovih. Noću se, međutim, toplota nesmetano zrači u svemir, a temperatura pada do minus 183 stepena Celzijusova. Venera, druga planeta od Sunca, obavijena je atmosferom sačinjenom uglavnom od gasovitog ugljendioksida. U toj atmosferi plove gusti smrdljivi oblaci sumporne kiseline. Zbog njih je na Veneri svakog dana oblačno. Mada je Venera od Sunca udaljenija nego Merkur, temperature na njenoj površini mogu biti i više. Razlog tome je efekat staklene bašte. Ugljendioksid sprečava toplotu da napusti planetu, kao što staklena bašta čuva toplotu biljaka. Mi inače imamo taj problem i na Zemlji, zato što postoji ugljendioksid u našoj atmosferi i zbog zagađenja koje se dešavaju svakodnevno na našoj planeti, zbog industrije i saobraćaja i drugih zagađivača, izbacuje se ili emituje se velika količina ugljendioksida i u našu atmosferu na Zemlji i zato imamo efekat staklene bašte i globalno zagrevanje. Što se Venere tiče, da se vratimo, zato se temperatura na Veneri kreće oko 482 stepena Celzijusova. Posle Zemlje, treće planete, dolazi Mars. Normalno Zemlju ćemo preskočiti, pošto na njoj već živimo i onda znamo već dosta detalja o njoj. Što se Marsa tiče, na njemu je prividna veličina Sunca za 1/3 manja nego na Zemlji. Količina svetlosti koja do njega stiže 3 puta je manja od one koja obasjava Zemlju. Oslabljena svetlost mora još da se probije i kroz prašnjavo crveno nebo, često prepuno zagasi to crvene Zemlje koju na Marsu podižu olujni vetrovi. Ipak, preko leta
temperatura može da dostigne temperaturu sličnu kao na Zemlji, 17 stepeni Celzijusovih, a u podne na Marsu može biti veoma svetlo. Posle Marsa su ogromne planete sačinjene uglavnom od gasa Jupiter, Saturn, Uran i Neptun. Sve 4 su prekrivene gustim oblacima. Sa svake od te 4 spoljašnje planete Sunčevog sistema, Sunce izgleda sve manje, a njegova svetlost sve slabija. Na primjer, sa Jupitera Sunce izgleda 5 puta manje nego sa Zemlje, a Jupiter prima 25 puta manje svetlosti i toplote nego Zemlja. Sa velike visine iz Jupiterovih oblaka vidjeli bismo malo bledo Sunce, mada je sunčeva svetlost na Saturnu još slabija, ima je dovoljno da osvetli njegov ogromni sistem prstenova koji su sačinjeni uglavnom od leda. Sunčeva svetlost koja naleti na njih pretvara ih u iskričave svetlosne krugove. U zavisnosti od nagiba Saturna prema Suncu, ti prstenovi mogu da bacaju ogromne senke na površinu planete, zastirući tako njenu južnu polovinu još dubljom tamom. I konačno, kad se gleda sa dalekog ledenog Plutona, do 2006. godine 9. planete Sunčevog sistema, Sunce je udaljena hladna svetlost na odstojanju od 5,9 milijardi kilometara. Ono izgleda kao veoma sjajna zvezda na tamnom nebu i teško bi se moglo pogoditi da je baš to Plutonovo Sunce. To je to. Hvala na pažnji. Ako želite da imate uživo 1-na-1 čas sa mnom, možete me pronaći na Itokiju. Ako do sada niste koristili ovaj sajt, iskoristite link koji sam ostavio u deskripciji. Također, vežbajte svoj srpski jezik preko aplikacije Utalk, preuzmite besplatne PDF-ove na mojoj Ko-fi stranici, posetite moje društvene mreže i postanite član mog kanala. Hvala, vidimo se. Ćao!